Dobar dan. Pratite magazin Sve u svemu koji se emitira uživo iz našeg studija. U narednih 75 minuta pogledajte neke od narednih tema. Kroz slučajeve Sergej Trifunović, Dragan Bilogrlić, ali i djevojke Melise Salihović iz Banovića, govorimo o medijskom linču i o tome dokle smo kao društvo spremni ići u degradiranju nečije ličnosti. Šta trenutno radi Melisa Salihović? Kako komentariše lov na vješticu, odnosno pakao kroz koji je prošla? Kako će promjena rotacije planete Zemlje uticati na nas direktno? Kakve posljedice po cijeli svijet će imati oslobođena energija u nuklearkama u Japanu, pogotovo novonastala jedinjenja na okolinu i ljudski organizam? Ekskluzivna priča iz Istanbula. Kako izgleda iz prve ruke jedna od najsavremenijih klinika na svijetu koja pomaže u liječenju IPH djece? Tu je i dirljiva priča o dječaku Eldaru Karahmetoviću iz Olova, koji upravo putuje u Istanbul. Porodica Karahmetović, majka Sada i otac Edip, do unazad 3 godine živjeli su skromnim, ali sretnim životom sa svojim sinovima u Olovu. A onda se njihov tada 6-godišnji sin Eldar suočio sa teškom bolešću. Simptomi su počeli proširenjem zjenice na lijevom oku i nakon dugotrajnih pretraga Eldaru je dijagnosticiran tumor na moždanom stablu. Međutim, zbog nemogućnosti da se predvidi daljni tok i napredovanje bolesti, liječnici su predložili operativni zahvat koji, nažalost, nije moguće uraditi na nekoj od naših klinika. Nakon izvjesnog vremena dobili smo upute i molbu da se dijete što hitnije uputi na operaciju zbog same opasnosti po njegov život. Porodica nije bila u mogućnosti sama prikupiti potrebna sredstva koja su iznosila između 25 i 30 hiljada eura, te su pokrenuli humanitarnu akciju. Međutim, iz istambulske klinike Acibadem su odlučili besplatno operisati dječaka i tim činom omogućiti da se mali Eldar nastavi normalno razvijati, rasti, radovati se životu, kao i sva druga djeca njegovih godina. Kontaktirali smo komandanta turskog bataljona koji se nalazi u Kladnju, i preko njih smo stupili u kontakt sa turskom ambasadom u Sarajevu. Dobili smo pozitivan odgovor. Klinika Acibadem se nalazi u Istanbulu i vlasnik i doktorski tim koji su zasjedali prije 2-3 dana, oni su odobrili da urade humanitarni, znači operativni zahvat. I sad Eldar zna da će, ne spominjamo termin operacije, on zna gdje će, šta će, jedva čeka s tim da smo mi njega sa vitaminima, hranom, 24 sata pratiš, sad ne daj Bože da šta bude i on kaže jedva čekam samo da se riješim toga. Humanost ne poznaje granice, te je porodica beskrajno zahvalna ljekarima sa klinike Acibadem, kao i svima onima koji su se nesebično odazvali da im pomognu u njihovoj nevolji. I kad pomislim, pa ne daj Bože šta može biti, kaže Eldar moj, mama, ja kad narastem idem u Afriku, moram životinje da snimam i onda kažem, pa mora da je to i od Boga neki znak koji će, ako Boga kad naraste, on će to raditi. Obzirom da smo se odlučili na taj potez, mi idemo u Tursku da pobjedimo bolest, ne da je liječimo. Do sada bolest nije ometala normalan rast i razvoj ovog inače veselog i živahnog dječaka. Nikada i niko ne zna da li će ga ili kada zadesiti neka nevolja, ali je lijepo znati da u toj nevolji nisi sam, te da uvijek postoje plemeniti ljudi koji vraćaju nadu, dobrotu i život. Upravo klinika koja se ponudila da primi našeg Eldara je klinika Acibadem u Istanbulu koju je nedavno posjetila naša ekipa. Turska je u posljednje 2 decenije izuzetno napredovala u medicini i na putu je da postane medicinski centar Srednjeg istoka i Istočne Evrope. Razlog za to je jednostavan. Država stimulira ulaganje u zdravstvo. Na taj način privatni sektor je razvijen do neslućenih visina. Acibadem grupacija danas je vodeća zdravstvena ustanova u Turskoj i već 20 godina uz upotrebu najmodernije medicinske tehnologije liječi pacijente iz cijelog svijeta. Acibadem Healthcare Grupa je daleko najveća i vodeća integrirana bolnička ustanova u Turskoj.
Šta to znači? Znači da imamo medicinske usluge koje pružamo stotinama hiljada ljudi godišnje. Preko 1500 doktora u 11 bolnica, 8 medicinskih centara, jednom laboratoriju i genetskom dijagnostičkom centru pruža vrhunske usluge iz različitih oblasti medicine. Trenutno ponosno možemo reći da u tehnologiji Turska je jedna od najnaprednijih zemalja u Evropi. Čak, na primjer, u Acibadem, onkološki centar Acibadem-a, trenutno raspolažemo sa 5 različitih onkoloških centrima i sa ukupno 9 onkoloških mašina. Naprimjer, neke države, neke balkanske zemlje uopšte imaju samo 2-3 od tih mašina, onkoloških mašina za radioterapiju. Znači, u onkologiji Istanbul, pogotovo Acibadem, već je jedan od najvećih centara sa brojem mašina u Evropi. Osim toga, u ovoj zdravstvenoj ustanovi su primijenjena najnovija svjetska tehnologijska dostignuća. Nalazimo se na Acibadem odjelu za radiologiju. Ovo je naš flash CT. To je najnovija tehnologija u svijetu. Radimo angiografiju srca za samo 0,25 sekundi, a skeniramo cijelo tijelo za 4 sekunde. To je ukupno 128 puta 2 presjeka, što je najnovija tehnologija u svijetu. Ipak, novo tehnološko čudo koje posjeduje jedna od Acibadem bolnica je cyber nož. On se primjenjuje u hirurgiji bez reza te otklanja metastaze na mjestima nepristupačnim za operaciju na bilo kojem dijelu tijela. Isto tako mogu razgovarati o gamma knife-u, cyber knife-u i usavršavanjem naših lekara u korištenju tih mašina. Tako da se ponosimo time da su nekada turski državljani za zdravstvene tretmane putovali u Englesku, u Holandiju, u Njemačku, u Ameriku, a trenutno mi primamo pacijente čak iz Njemačke, Engleske, a za kardiohirurgiju, posebno za dečju kardiohirurgiju, još više iz Amerike. A taj broj će sve više i rasti. U poređenju sa SAD-om imamo gotovo iste sisteme rada i mogu reći da imamo skoro istu tehnologiju i isti tretman u našim centrima. Zahvaljujući toj posvećenosti i kvaliteti, mi smo kontinuirano i konzistentno ovlašteni od strane nezavisnih instituta za akreditiranje. Jedan od njih je Joint Commission International. Još od 2005. godine imamo njihovu akreditaciju, tačnije sve naše bolnice i sve naše klinike. To je tip ugovora koji smo mi sa njima imali ukupno u toku od 5 godina. Bili smo pod njihovom observacijom i pod njihovom supervizijom, što znači da su se naši kadrovi, lekari, a posebno medicinske sestre i ostali medicinski personali, i to na stotine osoba, školovali i educirali u Harvardu. A povremeno su njihovi kadrovi, stručnjaci, dolazili za razne observacije, inspekcije i edukacije naših kadrova. Imamo razne ugovore sa privatnim i državnim bolnicama, povremeno memorandume o saradnji, povremeno različite ugovore sa zdravstvenim fondovima država, tako da smo u stvari partner za rešenje o tretmanu bolesti ili bolesnika koji se ne mogu uraditi u toj zemlji. Pozvali smo ih da vide našu zemlju, naše resurse i usluge. I rekli smo im da ukoliko im treba bilo kakva pomoć u vidu informacije ili tretmana pacijenata, mi smo tu da im pomognemo. I na našu upit su odgovorili neke od državnih zdravstvenih ustanova kao i privatnika, te smo potpisali sporazume sa nekim ministarstvima zdravstva i privatnim kompanijama da od nas dobivaju neke od naših usluga. They receive some of their services needs from us because it is difficult to expect. Jer nije realno očekivati da svaka zemlja bude dobra u svemu i da svaka bolnica može uložiti milione dolara u svaku specijaliziranu oblast medicine.
Za neke specijalnosti bi trebali postojati centri koji su izvanredni u tome. Prirodno je da se dešava da u nekim zemljama nedostaju neke usluge i tada ih moraju kupovati izvana. Mi sa iskustvom Ađevademo uvek smo spremni pomagati zemljama u regionu u edukaciji, u razmjenu kadrova. Isto tako, kao što sam i pomenula, biti privremeno rešenje za njihove državljane koji ne mogu dobiti određene tretmane u svojoj zemlji. Jer svesni smo toga da pravo svakog humanog bića je da dobije najbolje zdravstveno rešenje u svojoj zemlji. A nemamo sumnje da će posticanjem nas i raznih institucija našeg koncepta vremenom i ostale zemlje u regionu dostići do tog nivoa. Vidjeli ste kako izgleda jedna od najsavremenijih evropskih klinika i mi se iskreno nadamo da će tretman našeg Eldara proći u najboljem mogućem redu.